Iako su slične situacije prilično retke na našem području, vatrogasci spasioci pokazali su spremnost da efikasno deluju i u neuobičajenim i ekstremnim uslovima. Ovakve akcije su vrlo naporne, zahtevne i da bi se uspješno izvele, potrebno je dosta pripreme. Danas je bio cilj da pokažemo u što realnijim situaciji rad spasilačkog tima na spasavanju iz dubina. Kao što ste vidjeli, izvodili smo akciju spasavanja iz ponora gdje su bila dva lica zarobljena i metodom žičare mi smo ih izvukli, evakuisali do hitne pomoći kome smo ih predali. Vežba na Iriškom vencu jedna je u nizu vežbi na godišnjem nivou koje realizuju vatrogasci spasioci. One su značajne jer simulacijom realnih uslova spašavanja pripadnici vatrogasno spasilačke brigade pronalaze načine da brže i bezbednije izvedu akcije. Odabrali smo ovu vežbu iz razloga njene kompleksnosti, zahtevnosti i mislimo da je vežba realizovana na pravi način. Nažalost, moram da kažem da je ovo jedini način, ne samo za ovu vežbu, nego za bilo koje druge vežbe koje izvodimo, da li nekim javnim objektima, industrijskim ili bilo kojim drugim, znači da se pripadnici vatrogasno-spasilačke brigade uvežbavaju. Vežbi su prisustvovali i načelnik Južnobačkog upravnog okruga, profesor doktor Zoran Milošević, i načelnik okružnog štaba za vanredne situacije Boško Pilipović. Oni su izrazili zadovoljstvo zbog uspješno izvedene vežbe pripadnika vatrogasno-spasilačke brigade. Mogu da kažem da sam više nego zadovoljan. Razloga je više. Prvo, ovo su zaista otežani uslovi. Simulacija je bila, ja bih rekao, vrlo uspješna. Naravno, uvijek ima prostora za poboljšanje, ali vatrogasno spasilačke jedinice uprave za vanredne situacije pokazale su da zaista imamo specijaliste različitih, da kažemo, orijentacija koje mogu u ovakvim uslovima biti od koristi kada zaista jedino oni mogu da pomognu. Ja izražavam veliko zadovoljstvo što smo ovako noćnim uslovima, moram reći sa ovim timom po prvi put izveli vrlo složenu radnju. Moram da kažem da ovakvih vrsta jedinica nema mnogo u Republici. Ima Novi Sad, Beograd, Kraljevo, Niš, Kragujevac. Vatrogasno-spasilačka brigada Novi Sad, osim tima koji je izveo vežbu, ima i specijalno obučene ekipe za opasne materije, kao i za spašavanje na vodi. Osim vatrogasaca spasioca, u izvođenju vežbe učestvovali su i pripadnici saobraćajne policije, koji su regulisali saobraćaj, kao i hitna pomoć.